Dobroveče, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 2. mart 2021. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su staropazovčanina MN starog 31 godinu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo iznuda. Sumnja se da je u prethodne 2 godine na ime duga od 2000 evra uz pretnje od jednog sugrađanina iznudio više od 10.000 evra. Također se sumnja da je prinudio oštećenog da mu na ime nepostojećeg duga od 45.000 evra prepiše porodičnu kuću kao i da mu uz dokumentaciju da 300 evra za 3 dana koliko je čekao prenos vlasništva. Policija je uhapsila osumnjičenog neposredno nakon što je, kako se sumnja, preuzeo dokumentaciju i 300 evra. U pretresu njegovog stana pronađena je i manja količina marihuane, pa će protiv njega biti podneta krivična prijava i za neovlašćeno držanje opojnih droga. MN je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti preveden Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Prema poslednjim podacima, koronavirus je potvrđen kod 4157 građana Srbije od 16743 testiranih. Od posledica zaraze preminulo je još 16 osoba, a na respiratorima je 168 pacijenata. Ukupno je vakcinisano skoro 1,5 miliona građana, a broj onih koji su primili drugu dozu je skoro 600.000. Time je Srbija prva u Evropi po broju građana koji su primili drugu dozu na 1 milion stanovnika. Iza naše zemlje su Malta, Island, Rumunija i Danska. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon je izjavio danas da vanredno stanje nema alternativu, inače će zdravstveni sistem da pukne i poručio da rezultat jedino može dati potpuno sprečavanje kontakata. Kon je za RTS rekao da je medicinski deo kriznog štaba predložio vanredno stanje i zatvaranje svih objekata osim apoteka, prehrambenih radnji i pumpnih stanica. A prema podacima za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji opštine Stara Pazova u posljednje 24 sata evidentirano je 19 novozaraženih osoba COVID-19, a broj aktivnih slučajeva iznosi 193. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je predao danas u Sarajevu kontingent od 5.000 doza vakcine kompanije AstraZeneca koje Srbija donira Bosni i Hercegovini. Vučić je izrazio zadovoljstvo što je Srbija pomogla vakcinama Bosni i Hercegovini, čime će biti spašeni životi ljudi, ali i istakao da je ta donacija više od vakcina. Pitanje poverenja jednih u druge, poručujući da bi u regionu trebalo da govorimo jednim glasom jer smo onda snažniji i jači i možemo brže napred. Preneo je da je na sastanku sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine inicirao Veliki samit Srbije i Bosne i Hercegovine koji bi bio održan u Beogradu, a okupio bi sve nivoe vlasti, ali i privrednike obe zemlje. Pokrajina Vojvodina ponudila je 41 milion dinara bespovratno mikro i malim privrednim društvima i preduzetnicima za subvencionisanje nabavke mašina, opreme, nabavku softvera ili sticanje nematerijalne imovine. Uslov je da su osnovna sredstva kupljena, isporučena i isplaćena u poslednjih godinu dana, odnosno da će to biti rok od 60 dana od donošenja odluke o dodeli bespovratnih sredstava. Maksimalni iznosi refundacije su do 4,9 miliona dinara za mašine ili opremu, do 0,5 miliona dinara za softver i do 300.000 dinara za nematerijalnu imovinu. Pokrajina Vojvodina je ponudila 118 miliona dinara bespovratno mikro i malim privrednim društvima i preduzetnicima za subvencionisanje troškova nabavke repromaterijala. Rok za podnošenje prijava za ovu pokrajinsku subvenciju je 16. mart. Prelazimo na lokalne teme, a lokalna fondacija Stara Pazova je objavila na svojoj Facebook stranici prvu u nizu licitacija i pozvala sve zainteresovane da u komentarima licitiraju i na taj način
podrže inicijative u oblasti kulture, umetnosti, obrazovanja, sporta. Miloš Jojić, Pazovčanin i fudbaler fudbalskog kluba Partizana, potpisao je svoj dres sa brojem 39, čija licitacija će trajati do nedelje 7. marta. Kako se navodi, u narednom periodu poznati Pazovčani, uspešni sportisti, umetnici, glumci i muzičari daće na licitaciju deo svoje opreme, rekvizita, značajnih stvari za koje će zainteresovani građani moći da licitiraju na Facebook stranici lokalne fondacije Stara Pazova. Anja Vujnović iz Vojke pre mesec dana započela je terapiju dendritičkim ćelijama u Solunu i posle prvog ciklusa terapija vratila se u Srbiju. Lečenje u bolnici u Grčkoj proteklo je dobro, a doktor Alfred Barih je zadovoljan prvim rezultatima lečenja imunoterapijom. Anja se dobro osjeća, a lečenje će nastaviti 16. marta. U okviru projekta Crvenog krsta Odaberi mudro, odmeri pametno, ovog meseca počinju radionice sa učenicima sve tri srednje škole u Staroj Pazovi na temu zavisnosti od interneta, uzrocima, simptomima i posledicama prekomerne upotrebe IKA tehnologija. U svim odeljenjima prvog razreda gimnazije, ekonomsko-trgovinske i tehničke škole, dakle u Staroj Pazovi, jednom nedeljno će se vršiti edukacija uz pomoć vršnjačkog tima, pedagoga sve tri obrazovne ustanove i sociologa, a radionice su zamišljene tako da mladi sami dođu do zaključka o tome koliko je prekomerna upotreba informacionih i komunikacionih tehnologija opasna. Istraživanja pokazuju da svaki četvrti srednjoškolac ima problema sa tim. Sutra ujutru hladno, mestimično slab mraz i magla, u toku dana sunčano i toplo. Vetar slab promenljivog smera, najniža temperatura od -4 do -5, a najviša od 13 do 17 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.